Radnički jeste podigao formu, neki svoj momentum, pre svega samopouzdanje. Prvi put ove sezone ekipa iz Kragujevca nije primila gol na dve utakmice za redom. Tako da, kako je sam rekao Adnan Jakić u najavi ove utakmice na konferenciji za medije, sa dodatnim baš samopouzdanjem, ekipa dolazi iz Humsku gde u principu nema ni šta da izgubi. Out je za Radnički tim koji, ponovit ću, nikada nije savladao crno-belo ligaškim utakmicama. Evo Igora Duljeja, on jeste bio na terenu jednom kada je Radnički ostao neporažen. To je bilo u sezoni 99-2000, kada je u Nišu bilo 1-1 dve sezone kasnije. Bilo je, pardon, u Kragujevcu, kakva greška, Kalulu, kakav promašaj u sve to. A u šta nije iskoristio sada Aldo Kalulu? Na ulasku u drugi minut Zicer ne koristi. Pogledajte ovo još jednom. Ovo je bio poklon od strane Miloša Ristića, od pet predstavnika Srbije u međunarodnim takmičenjima u ovoj takmičarskoj godini. Ide lopta napred ka Gluščeviću, tu je Saničanin, Gluščević uspešniji. Gluščević. Bevis, Antić, dobra anticipacija, nadho potom, on će biti u Stjepanovića. Lopta ka Zahidu, do njega nije stigla. Činedu. Sali. Kroz noge, vrlo inteligentan potez. Evo šanse prve za goste koji vode 1-0. Sedmi minut, Radnički ima prednost, relaciji Gluščević. Sa 1-2 poteza mečeve u domaćem prvenstvu. Vrlo pametno ovde Činedu, ništa nije imao sa ovom loptom. Samo je pustio da završi u mreži. Uglavnom kada su zajedno za hit više uz lev out liniju, ali tada je uglavnom na terenu i Kristijan Belić. Pa je Frank Kanuta, naravno. Stjepanović. Stjepanović. Menig. Zahid. Zahid. Da vidimo imali kornera. Očigledno da nema. Stjepanović. Stojković. Zahid, Saldanja, spustio se on po ovu loptu, ide Mateo Saldanja, Menig, dobar prvi kontakt, Menig pored gola. Kada je bio često strelac u domaćem prvenstvu, niko ne bio zbiljnije zamjeri, Janjuš je pokazao karton zbog ovog otvorenog stopala. Aldo Kalulu. Dobar centar šut, Radnički vodi 2-0, 16. minut. Na šta liči odbrana Partizana na početku ove utakmice? 2-0 posle svega 16 minuta za tim iz Kragujevca. Odličan centar šut. Predaleko Marković od Činedua. Ni blizu ove lopte, Stojković daleko od cele situacije. Prelako je Partizan primio dva gola, toliko jednostavno. Crno-beli su na teškom terenu Nišu poveli u prošlom kolu 1-0. I po takvim uslovima delovalo je, bar iz perspektive gledalaca, lakše zatvoriti meč, odnosno stati defanzivno i sačuvati prednost od tog jednog gola. Ponovo Natho, Antić zapravo, nije to bio Marković, ovo je bila šansa. I zato je posledi traju toliko kada je Radnički u pitanju. Stojković. Zahid. Zahid traži rešenje, ima Kalulu koji se ubacuje, sjajna lopta Kalulu. Saldanja, gol je! 39. minut, 1-2, Mateo Saldanja, 13. pogodak za njega. Ali sve je počelo ponovo od gasa za Hida, njegove fenomenalne lopte, odličan kretnje Krlula, treba i to reći, njegov povratni pas. On je odradio sve idealno za Saldanju koji pogađa dalji ugao. Najlepša akcija od startove utakmice. Ovo jeste dobra šansa da se crno-beli u potpunosti vrati u finišu prvog poluvremena. Natho preko zida, Natho, kakav gol! 2-2, 44. minut! Ajde,
Radnički je dva gola postigao u razmaku od 9 minuta, Partizan u razmaku od 5. Saldanja pa Natho. Fenomenalan pogodak Natha u same Rašlje. Leković je, pa delo je krenuo na vreme, ali jednostavno nije bio slično kao Natho malo čas. Sada Sali pored lopte. Sali, gužva je, šansa, Jovanović brani na kraju. Traže penal gosti. Ovde nije uspeo Marković, sjajan Sali, šansa velika, odličan Stojković. Odličan Aranđel Stojković, ovo je bio potencijalni zicer za Radnički. Saldanja. Dobro se gradi Nikolić. Nikolić za Hid. Za Hid, Leković brani, Nikolić je tu, bit će samo korner. Evo šansi na drugoj strani. Evo Natha. Brži je bio od njega, tu čini mi se Ristić, Bevis, Sali. Ima sada prostora za ovaj napad Radničkog. Udarac, solidan, ali ništa više od toga, hvata Jovanović. On je i tekako bio bitan u obe situacije. Marković na Nikolića, Nikolić ka Saldanji, interveniše Mitrović. Bori se Natho, Stjepanović ka Lulu. Natho ka Saldanji, dobra opta, Saldanja! Ako je zastavica dole, Partizan vodi 3-2, za sada jeste 61. minut, gol broj 2 za Mateusa Saldanju. Mitrović se nije na vreme izvukao u onom 39. minutu, kada je takođe Saldanja bio strelac. I ovde on deluje kao neko ko je najbliži Lekoviću. Čekamo potvrdu tog Saldanjinog pogotka broj 2 na ovoj utakmici. Ono što je vrlo interesantno, do sada u sezoni nijednom nije postigao dva gola na meču, a najbolji je strelac Motorbet Superlige Srbije. Nije ni danas. Nije ni danas, bar ne za sada. Offside je. Marković uspešnije od Činedua, što nije ni malo jednostavno u toj skok igri. Stjepanović. Vidakov snašao se sa zemlje, loptu poslao do Čolovića. Deleka je doma, malo promenio svoju poziciju ulazcima Vidakova i Simovića. Čolović na levom boku, njegov centar šut, Vidakov se bori. Šta radi Saničanin, kakav kik s gol je! Radnički vodi 3-2, 74. minut, strelac je Milan Vidakov. Čolović, trojica oko Vidakova i na kraju neverovatna greška i pogodak ofanzivca tima iz Kragujevca. Jovanović, Marković, Inčin i Stjepanović. Stjepanović, Severina, Stjepanović, lopta ide unazad bočno. Antić. Trifunović, ulazi u sredinu Trifunović, Saldanja, evo šanse, Belić, 3-3, 87. minut, 3-3, Kristijan Belić. Crno-beli jesu napunili kazneni prostor Radničkog. Odličan potez i Mateusa Saldanje, koji je gol proslavio pre nego što je Belić uopšte uputi udarac ka Lekoviću. 3-3, meč među vremenu nastavljen. Goleada u Humskoj. Stojković. Belić, dobra ideja, ali daleko od lopte bio Nikolić. I to je to. Minute samo dodao u ovoj nadoknadi Predrag Janjuš u Humskoj. Partizan Radnički 3-3, novi kiks Partizana.